Još jednom će novogodišnji i božićni praznici biti u znaku malog fudbala na tradicionalnom novogodišnjem turniru. Ove godine druženje sa majstorima Bubamare počinjemo nešto ranije, 30. decembra. Sve ostalo je isto, bogat nagradni fond i odlične ekipe u 10 kategorija, od Pačića do Gradske i Superlige. Prijave do 28. decembra u prostorijama Gradskog fudbalskog saveza u hali sportova ili na telefon 238-560. Žreb na Vujs televiziji.